Iako je prvobitno bilo predviđeno da prvi čovjek Srbije u nedjelju i ponedjeljak posjeti Berlin, njegova posjeta odložena je zbog izbijanja epidemije koronavirusa, pa je tako razgovor Vučića i Merkelove realizovan putem videolinka. Dvoje zvaničnika su razmotrili pitanje dijaloga o normalizaciji odnosa Beograda i Prištine i u tom kontekstu uvođenju taksi privremenih institucija u Prištini 2018. godine na robu iz centralne Srbije i Bosne i Hercegovine. Predsjednik Vučić i kancelarka Merkel zalažu se za nastavak dijaloga u cilju sveobuhvatnog dogovora o punoj normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine, zaključak je razgovora. Kancelarka Merkel pozdravila je spremnost predsjednika Srbije za početak dijaloga o trgovini i necarinskim barijerama između, kako je rekla, Srbije i Kosova uz posredovanje Evropske unije. Merkelova također pozdravlja spremnost Srbije za sprovođenje briselskog sporazuma o integrisanom upravljanju administrativnom linijom, čiji će prvi korak biti puštanje u rad stanice Merdare, pri čemu je predsjednik Vučić insistirao na punom poštovanju i sprovođenju svih odredaba briselskog sporazuma. Zahvalan sam na Nemačkoj i vašoj ličnoj pažnji i brizi za Srbiju i zemlje Zapadnog Balkana, istakao je u razgovoru predsjednik Vučić. On je izjavio da će preduzeti sve neophodne korake u cilju uspješnog nastavka ovog dijaloga i izbjegavanja koraka koji bi unazadili odnose Beograda i Prištine kako bi se ostvarila konstruktivna i otvorena atmosfera za pregovore. Tokom razgovora predsjednik Vučić i kancelarka Merkel detaljno su razmatrali i izazove u suzbijanju zarazne bolesti COVID-19.